Zbog nepovoljnih vremenskih prilika, sastanku koji je u Cazinu organiziralo rukovodstvo Udruženja proizvođača mlijeka Krajina, prisustvovalo je znatno manje poljoprivrednika nego što je planirano, no to nije bio razlog da se ne razgovara o trenutnim aktivnostima i planovima udruženja. Predsjednik udruženja Ale Ćoralić i predsjednik Skupštine udruženja Ahmed Halkić. Cilj održavanja današnjeg sastanka je da upoznamo poljoprivrednike sa problemima vezanim za kompletan rad udruženja. To upoznavanje bi trebalo da daje efekte u rješavanju, znači kompletno apliciranje prema nadležnim službama, prema nadležnim organima, mljekarama, da bi stvorili bolju cijenu mlijeka, da bi riješili premije koje su opet vezane za federalne poticaje, za kantonalne, opštinske. Planirali smo da obavijestimo naše članstvo o radu ovog udruženja koje je počelo 6.5.2011. godine. I s našim naporima i pomoći iz kantonalnog nivoa došli smo do nekih rezultata koje hoćemo da prenesemo našem članstvu. Ujedno pošto je Skupština zasjedala par puta, donijela odluke koje su važne za udruženje. Smatramo da bi to naši članovi trebali da znaju i da odredimo i visinu godišnjih članarina i tako da bi bez koje udruženje ne može da funkcionira. Ovom prilikom htjeli smo da informišemo članstvo, da smo bili kod načelnika na sastanku, da smo dogovorili značajne pomake i posticajima i zemljišne kartone i isplata po fening i po za jednu proizvedenu litru mlijeka kod svakog proizvođača, znači nebitno je koliko ko ima. Udruženje proizvođača mlijeka Krajina dobilo je novo rukovodstvo i prostorije i to bi u mnogome trebalo doprinijeti unapređenju njihovog rada. Dobili smo nove prostorije, stekli smo bolje uslove rada. Ti bolji uslovi rada bi trebali da daju direktan efekat kod bolje proizvodnje mlijeka, znači ljudi bi trebali da postignu bolju cijenu mlijeka, redovnije posticaje i sve. Trebali bi dobiti novu opremu kojom bi pratili rad veterinarskog zavoda, mljekare i tako da bi bili sigurni u ono što radimo. Sadašnje stanje je izuzetno trenutno teško. Mi ćemo danas pokušati da skrenemo pažnju i prema mljekari i prema da proizvođači više neće da budu šutati i da se ne trebaju bojati nikakvih prijetnji ničega. Mi ćemo nastojati istrajati u svojoj borbi za prava i da ostvarimo što veći učinak. Bila je ovo prilika da mljekari ukažu i na trenutne probleme u oblasti mljekarstva kako općina i kantona, tako i Federacije Bosne i Hercegovine. Istakli su da na egzistenciju unapređenja mljekarske proizvodnje najviše utječe niska otkupna cijena mlijeka, pa će, kako su naglasili, rješenju tog problema u narednom periodu posvetiti veliku pažnju.